Poštovani gledalci, dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Kao najbitniju vest dana, izdvajamo da je danas zasedao lokalni parlament. Usvojen je budžet opštine Stara Pazova za 2020. godinu, a iznosit će više od 3,6 milijardi dinara. Staropazovački odbornici usvojili su danas većinom glasova budžet opštine za 2020. godinu, čiji je ukupan obim 3 milijarde 643 miliona 369.000 dinara, od kojih prihodi i primanja budžeta iznose nešto više od 3 milijarde dinara, a prihodi iz drugih izvora finansiranja blizu 600 miliona dinara. I ove godine najviše sredstava je planirano za kapitalne investicije vezane za važne infrastrukturne projekte raspoređene u svim mestima opštine. Najviše reakcija odbornika izazvala je upravo prva tačka dnevnog reda, predlog odluke o opštinskom budžetu za narednu godinu. Odbornike su zanimali rokovi različitih projekata kao i način trošenja sredstava iz budžeta. Upravo pre mjesec dana državna revizija je završila svoj posao u opštini Stara Pazova i koliko je meni za sada poznato neće biti ni prekršajnih prijava. A mogu da kažem, i možda to nije lepo, ali da ipak moram da kažem da u regionu, neću reći koje opštine, imaju veliki broj krivičnih prijava. Opština Stara Pazova sigurno sa investicijama je ne samo u regionu, nego mogu slobodno da kažem u Vojvodini pa i u Srbiji najviše investicija uradila za prethodne 4 godine. Kažem, ponavljam, od svih opština u regionu, u Vojvodini pa možda i u Srbiji. I to je zaista za ponos odbornika ovde koji sede, koji su vladajuća koalicija. Usvojeni su programi poslovanja za 2020. godinu za više javnih preduzeća, plan generalne regulacije naselja Belegiš, kodeks ponašanja zaposlenih u opštinskoj upravi i plan rada Skupštine za narednu godinu. Takođe izglasan je i predlog odluke o pravu na regresiranje troškova boravka u predškolskoj ustanovi za treće, odnosno četvrto dete. Tokom današnje sednice Skupštine opštine, predsjedavajući Goran Jović 2 puta je prekidao zasedanje zbog nepoštovanja poslovnika. Izrekao je nekoliko opomena odbornicima, dok je jednog odbornika isključio iz rada Skupštine. Prelazimo sada na agencijske vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da će opština Sremska Mitrovica i država pomoći da se dogradi i proširi kuća samohrane majke 9 dece u selu Laćerak, koja je danas iznenada posetio uoči praznika. Vaša i sva druga deca znači život za Srbiju. Nadam se da ćemo naći način da vam pomognemo, da vas podržimo i da vam iskažemo zahvalnost za tu snagu i posvećenost, rekao je Vučić u razgovoru sa Jovankom i njenom decom, 2 ćerke i 7 sinova. Direktor Kliničkog centra Niš Zoran Radovanović izjavio je danas da je stanje Monike Karimanović, koja je pronađena nakon 9 dana, stabilno i bolje nego što je bila ovih dana i da se očekuje njen oporavak. Ima površinske povrede koje smo sanirali, ono što je bitno, radi se na psihičkom stanju Monike. Uspeli smo da razgovaramo sa njom, pre svega stručni ljudi, mislim da će to sve biti u redu, rekao je Radovanović za televiziju Prva. On je dodao da je devojčica imala povrede koje nisu opasne po život, a da će stručnjaci proceniti koliko će još biti u bolnici. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastao se danas u Beogradu sa političkim predstavnicima kosovskih Srba sa kojima je razgovarao o izazovima u 2020. potrebi da briga o Srbima i srpskim institucijama bude bolja, ali i o montiranom procesu i suđenju za ubistvo Olivera Ivanovića. Đurić je pred oko 70 predstavnika Srba sa Kosovo i Metohije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju Palati Srbije naveo da će na sastanku biti sumirani rezultati u ovoj godini. Vraćamo se na lokalne vesti. Mi smo proveravali kakvo je radno vreme tokom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika službe ustanove javnih preduzeća i marketa koji će raditi po izmenjenom rasporedu. Većini je neradan 1. januar 2020. u sredu i četvrtak 1. i 2. januara 2020. godine u ambulantama opšte medicine u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi u Starim Banovcima organizovano će biti dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi lekari će dežurati također od 8 do 14, apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć dežura sa pojačanim ekipama za vreme novogodišnjih praznika. Kada je u pitanju javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova, u sredu i četvrtak zbog novogodišnjih praznika neće odnositi smeće po ustaljenom rasporedu, odnosno prazniće se samo podzemni kontejneri i mali kontejneri na javnim površinama.
1. januara 2020. godine neće se obavljati sahrane, a kada je pošta u pitanju, 31. decembra radit će skraćeno do 17 časova. Prvog dana nove godine u celoj Srbiji dežuraće samo Beogradska glavna pošta, kao i pošte na administrativnim i graničnim prelazima. Banke u Staroj Pazovi neće raditi 1. i 2. januara 2020. godine, dok će poslednjeg dana 2019. raditi skraćeno do 13, odnosno 14 časova. Kada je u pitanju autoprevoznik Lasta, 1. i 2. januara važi nedeljni red vožnje. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih osoba i na mestima koja za to nisu predviđena, kao što su pijace i ulične tezge. Podseća da je zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvornom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Takođe, saobraćajna policija će tokom praznika vršiti pojačanu kontrolu saobraćaja. 31.12. u periodu 12 do 19 časova saobraćajna policija sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja u cilju kontrole da li vozači upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Cilj nam je da na taj način preventivno, a i represivno delujemo i da u toku nove godine i novogodišnjih i verskih praznika očuvamo povoljno stanje bezbednosti saobraćaja. A Društvo za afirmaciju invalida Feniks održalo je danas redovnu godišnju izbornu skupštinu na kojoj je konstatovano da je u 2019. godini društvo uspešno radilo na stvaranju boljih i lepših uslova za život osoba sa invaliditetom. Usvojeni su izveštaji o finansijskom poslovanju i o radu društva, kao i plan rada za iduću godinu. Društvo za afirmaciju invalida Feniks je u ovoj jubilarnoj 25. godini postojanja imalo veoma dobru saradnju sa svim institucijama, pogotovo sa opštinom Stara Pazova, istakla je za Radio Televiziju Stara Pazova predsednica društva Jelica Despot. Ovde se vidi pravi život. Ovde se vidi pravi život, ne samo osoba sa invaliditetom, nego ljudi koji dolaze da prisustvuju našim poselima, krsnoj slavi, defileu, jesu bogatiji kada odlaze, i to oni sami kažu. Mi smo se večeras obogatili za još jedan grumen zlata i to nosimo sa sobom. Prelazimo na sport. Košarkaši Dunava izgubili su sinoć u Staroj Pazovi u utakmici 13. kola Košarkaške lige Srbije od ekipe Novog Pazara 73-84. Alasi su u poslednjoj takmičarskoj utakmici u 2019. godini pružili možda i jednu od najlošijih partija od početka sezone. Bez konkretne ideje u napadu i bez požrtvovanosti u odbrani, poraz od Novog Pazara je bio neizbežan. A u Novom Sadu protekla tri dana održan je 10. jubilarni novogodišnji festival odbojke, na kojem je učestvalo preko 100 klubova iz zemlje i inostranstva. U kategoriji kadetkinja prvo mesto je zauzela ekipa Omladinca iz Novih Banovaca, koja je u finalu savladala sa 2-0 u setovima ekipu As iz Batajnice. Za najbolju igračicu turnira proglašena je Branka Tica, kapiten Omladinca. Kada govorimo o vremenu, danas je u Staroj Pazovi okolini bilo mestimično oblačno sa mrazom tokom gotovo celog dana. Sutra opet slab i umeren mraz, mestimično magla ili niska oblačnost, temperatura će biti od minus 3 do 2 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.